Lokalna samouprava grada Pirota dobila je finansijska sredstva u iznosu od 3 miliona dinara za nabavku elektronske opreme. Reč je o elektronskoj opremi koja je neophodna za povezivanje službi gradske uprave Pirot sa službama državnih organa. Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić naredne nedelje uručit će ovu donaciju predstavnicima grada Pirota. Mi smo od Ministarstva za državnu upravu pre jedno mjesec i po dana dobili 3 miliona dinara za kupovanje elektronske opreme. Ta oprema je stigla i očekujemo da u sredu ministar dođe i da nam to zvanično uruči gradu Pirotu na korišćenje. To je elektronska oprema koja će biti ovdje u gradu, u gradskoj upravi, jer nama je neophodna bila, jer znate šta, mi smo povezani sa svim državnim organima i to je u pitanju su dokumenti koji se šalju gore dole, znači mi moramo da pratimo tenove i mislim da smo mi jedna od retkih opština u Srbiji koje to sprovodi i mislim da smo tu negdje u vrhu među prvih tri. To su prepoznali ministarstvo i meni je drago da smo mi ta sredstva dobili od strane ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Panajotović je podsjetio i na dobru saradnju sa drugim ministarstvima. Mi imamo odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije. Mi smo od ministarstva za populacionu politiku za izgradnju faze vrtića dobili 10 miliona dinara. Dobili smo od Ministarstva zaštite životne sredine pre 3-4 dana je konkurs završen 4 milijona 175.000 za pošumljavanja Sarlaha i Kea i to je ono što sad raspremamo od projekta za sljedeću godinu, pošto građevinska sezona prolazi, ali se nadamo da ćemo sljedeće godine biti spremni i mi kao grad, kad to kaže, mislite, imat ćemo dovoljno broj projekata s kojim ćemo moći da konkurišemo ne samo kod Vladu Republike Srbije, nego i međunarodne fonde. Preko IPA fonda, preko gradne saradnje, a verovatno i preko ECG, to je udruženje gde možemo da konkurišemo kod sve moguće fondove u Evropi. Retkost je u Srbiji da sva javna preduzeća posluju pozitivno, da nisu gubitaši i imaju dividende, istakao je Panajotović.